1. maj, međunarodni praznik rada, dan borbe za radnička prava, centralnu manifestaciju Savez samostalnih sindikata BiH upriličio u Zenici. Protesti radnika održani samo u Tuzli. Gost dnevnika Selvedin Šatorović. Širom svijeta radnici izašli na ulice tražeći bolje uvjete rada i poštivanje prava radnika. U Francuskoj izbili žestoki sukobi. Na ulicama Venezuele ponovo pristalice opozicionog lidera Juana Guaida, ali i predsjednika Nicolasa Madura. Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite treći dnevnik. Danas se u cijelom svijetu obilježava 1. maj, međunarodni praznik rada. Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine u okviru obilježavanja međunarodnog praznika rada centralnu manifestaciju upriličio je u Zenici. Rad je važniji od kapitala, rad stvara kapital. Poruka je radnika koji su iz Zenice uz prvomajski proglas poslali i jasne zahtjeve organima vlasti u našoj zemlji. Prvomajsko okupljanje radnika Bosne i Hercegovine nije slučajno u Zenici, ispred Zeničke željezare, jer upravo njeni radnici predstavljaju jednu od brojnih skupina radnika koji ne mogu ostvariti pravo na penziju zbog neuplaćenih doprinosa. Iako zbog toga krivicu snosi vlast, porezna uprava i pravosudni organi, radnici su jedini koji ispaštaju. Mi ćemo danas poslati odavde poruke da se može zakonski regulisati uvezivanje staža, da se ljudi ne lomataju po cesti, da ne zaustavljaju saobraćajnice, da ne smetaju druge, da se zakonski reguliše uvezivanje staža na nivou federacije. Ostali zahtjevi radnika su hitna izmjena zakona o zaštiti na radu, koja je dogovorena između sindikata i poslodavaca i čeka na parlamentarnu proceduru. Zatim da se izvrši izmjena i dopuna zakona o štrajku koji će omogućiti, a ne onemogućiti radnicima, da u okviru zakona traže svoja prava. Dok zbog loših uslova rada radnici svakodnevno napuštaju našu zemlju i odlaze tamo gdje su dobro plaćeni i veoma cijenjeni, realni sektor slabi, jer nije u stanju finansirati ogroman administrativni aparat. Željezara Zenica je u stečaju 70 radnika, još uvijek radi, ostali radnici su na birovu. 78 radnika je današnjim danom ostvarilo uslove za penziju po bilo kojem osnovu. U okviru današnjeg okupljanja radnika, nakon čitanja prvomajskog proglasa i jasno upućenih zahtjeva, radnicima je podijeljen grah. Delegacija Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine jutros je položila cvijeće na spomeniku Đuri Đaković u Sarajevu, a potom na spomeniku stradalim borcima 4. Zeničkog bataljona. O 1. maju, ali i radničkim pravima, u nastavku razgovaram sa Selvedinom Šatorovićem, predsjednikom Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine, koji nas očekuju u našem Zeničkom studiju. Gospodine Šatoroviću, dobroveče i dobrodošli u treći dnevnik. Dobrovečer, pozdrav vama, vašim gledaocima i naravno svim radnicima i radnicima i svim građanima Bosne i Hercegovine. Čestitam 1. maj, praznik rada. Evo, umjesto prvomajskog tradicionalnog izleta i uranka, koji je doduše pokvarilo i loše vrijeme, ove godine radnici su ispred Zeničke željezare podigli glas za bolje uslove života i rada. Evo, u kakvoj klimi su radnici dočekali današnji praznik? Sama činjenica, dakle, da je Federacija Bosne i Hercegovine jedini dio Europe gdje nije regulisana najniža cijena rada, svjedoči o tome da su radnici potpuno isporučeni na milost i nemilost poslodavcima od strane izvršne i zakonodavne vlasti Federacije Bosne i Hercegovine. Dakle, mi danas nemamo definisanu najnižu platu, mi danas nemamo definisana najmanja prava radnika koja su prestala sa primjenom onog dana kada je prestao da važi opći kolektivni ugovor. Mi smo se odlučili da 1. maj obilježimo ispred željezare Zenica zajedno sa našim kolegama koji još uvijek vode borbu za uvezivanje radnog staža zbog toga što su zahtjevi sindikata vrlo jasni i precizni. Dakle, osim što tražimo da vlada federacije što prije, dakle, donese uredbu o najnižoj cijeni rada, odnosno minimalnoj plaći, tražimo da se hitno donese zakon o uvezivanju radnog staža gdje neće se pristupati ad hoc rješenjima od strane vlade federacije, nego da ćemo imati to sistemski riješeno, jer ovdje nije samo riječ o radnicima željezare. Mi imamo na stotine godina neuvezanog radnog staža i mislimo da se treba ozbiljno pozabaviti tim problemom, jer za takvo stanje nisu krivi, dakle, radnici, nego svi drugi koji danas nemaju taj problem. Dakle, jedino radnici ispaštaju u takvom slučaju.
i u Željezari Zenica je 78 takvih ljudi koji su časno, pošteno u znoju zaradili svoje mirovine, ali ne mogu da uživaju u njima. Također, ajte samo ovako, dakle, spomenuli ste malo prije da je Bosna i Hercegovina jedina zemlja u Evropi koja nema definisanu najnižu cijenu rada. Evo, zašto je u krizi ekonomsko-socijalni dijalog i kako osigurati najniže plaće u realnom sektoru, naročito je u ovoj situaciji kada nam je vlada u tehničkom mandatu? Dakle, gledaoci moraju znati da je Ekonomsko-socijalno vijeće prestalo sa radom, odnosno da se vlada federacije nije željela odazivati na sjednice Ekonomsko-socijalnog vijeća od oktobra 2017. godine, jer je tada zahtjev Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine bio da se treba pristupiti povećanju minimalne plaće i zbog toga, dakle, pošto vlada federacije nije imala adekvatan odgovor, želeći da po svaku cijenu zadrži izvanredan odnos sa poslodavcima i štiteći njihove interese protiv radnika, odlučila da se ne odaziva tim sjednicama. Ono što je ohrabrujuće jeste posljednji zaključak Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine koji je naložio vladi federacije, bez obzira što je u tehničkom mandatu, da u roku od 60 dana se mora održati sjednica Ekonomsko-socijalnog vijeća gdje se mora utvrditi najniža cijena rada i mislim da će vlada federacije u potpunosti morati ispoštovati stav parlamenta. Dakle, zahtjev Saveza samostalnih sindikata jeste da to bude 70% prosječne plate u Federaciji Bosne i Hercegovine plus topli obrok plus regres plus prijevoz i da samo na takav način možemo doći u situaciju da oni ljudi koji žele otići iz Bosne i Hercegovine, koji su donijeli odluku, još jedan put sjednu i razmisle da li će zbilja tako i postupiti. Dakle, ključ nerada Ekonomsko-socijalnog vijeća je isključivo u rukama premijera gospodina Novalića i to što je vlada federacije u tehničkom mandatu nije alibi da ne ispravi sve one greške koje su počinili i sve one nepravde koje su počinili radnicima u protekle 4 godine. Kako biste ovo ocijenili poteze vlade federacije kada je u pitanju sistemsko rješavanje, uvezivanje staža, oživljavanje preduzeća, zaštite na radu i tako dalje? Pa vidite, ja mogu kazati slobodno da gdje god je vlada federacije u proteklom 4-godišnjem mandatu u bilo kojoj firmi upetljala svoje prste, da ta firma definitivno otišla pod stečaj i da ju nema spasa. Dakle, vlada federacije je neumitno uništila sve čega je se dotakla, pa samim tim i radnička prava. Mislim da je ovo jedan veoma mračan period u historiji radničkog pokreta Bosne i Hercegovine i da ćemo ga nastojati što prije zaboraviti. Zakonska rješenja Zakona o zaštiti na radu koji iz 1990. godine, dakle iz vremena ex-Jugoslavije SFRJ, dakle definitivno nisu sramota radnika, nisu sramota radničke klase, nego izvršni zakonodavne vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine, jer taj zakon je usaglašen između socijalnih partnera još prije nekoliko godina, ali još uvijek nije dobio svoju konačnu verziju u parlamentu federacije. I ono što je također vrlo bitno, zakon o štrajku, mi tražimo izmjene i dopune koje će omogućiti, dakle, da radnici na legalan način, u skladu sa međunarodnim konvencijama, u skladu sa svojim pravima, na obustavu rada, ukoliko nisu zadovoljni, dakle, lošim uvjetima rada, niskim plaćama, da mogu u skladu sa zakonom organizirati tu obustavu rada. Gospodine Šatoloviću, koliko je ljudi do sada dalo podršku kampanji Slobodni za praznike i kakve su generalno šanse da to zaživi u praksi kao i u drugim evropskim zemljama? Ja mogu kazati da je Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine dao podršku inicijativi koja je bila u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. Međutim, svaka virtuelna kampanja u suštini ne donosi rezultate. Vidjeli ste da danas u Zenici, pa mislim i u cijeloj Bosni i Hercegovini, većina tržnih centara trgovina radi i mislim da ta kampanja na principu virtualnih procesa će donijeti samo i virtuelne rezultate. Dakle, mislim da kolege moraju se suočiti sa stvarnim problemom, ne glumiti velike sindikalce, nego u suštini razgovarati sa ljudima, biti sa tim ljudima, organizirati stvarne proteste živih ljudi koji imaju svoje probleme, probleme ljudi koji rade 50 ili 60 sati sedmično i ljudi koji imaju 1 ili 2 dana slobodni u mjesecu. Dakle, mislim da je to pogrešna priča ako se radi putem lajkovanja, putem društvenih mreža, da je pravo rješenje, dakle,
izvođenje ljudi pred institucije koje su nadležne za takve stvari. Kako je uopće komentarišete da građani Bosne i Hercegovine uopće ne izlaze na proteste? Da li su oni na neki način, možemo reći, i zadovoljni stanjem u državi? Ako pogledamo na, evo, vidjeli smo danas šta se dešava u zemljama svijeta Evrope, da je dosta ljudi izašlo na ulice svojih gradova i država. A ja ne dozvoljavam da se kritiziraju radnici i građani Bosne i Hercegovine. Dakle, mi smo u jednom ranijem sistemu bili u situaciji da je radnik imao lijepo riješeno zdravstveno osiguranje, lijepo riješen obrazovni sistem, da je radnik bio aktivni politički faktor, da je radnik imao mogućnost da odlučuje kroz sistem samoupravljanja i neke druge stvari. To je sve prošlo, jedino što mu je ostalo, a jedino što mu je ostalo od cijelog tog sistema jeste taj 1. maj i nemojte očekivati da i taj 1. maj jednostavno zaboravi. Pogotovo imajući u vidu, dakle, da i dalje rade 50 ili 60 sati, da imaju jedan slobodan dan i nemojte očekivati da će taj dan žrtvovati za bilo kakve proteste. Imajući u vidu sve ono što se dešavalo 2014. godine, imajući u vidu razne proteste koje je organizirao Savez samostalnih sindikata, bojim se da radnici i građani malo manje vjeruju da se tim protestnim šetnjama može nešto promijeniti. Također, ono što je jako bitno istaći, u svim zemljama bivšeg socijalističkog sistema, dakle, jako je teško organizirati proteste za 1. maj i sindikati i radnici ne trebaju na neki način opterećavati tim stvarima. Neophodno je da se protesti organiziraju onda kada je to potrebno. Dakle, zemlje Zapadne Europe i njihovi radnici su radnici gdje je država stala iza radnika, a ne iza poslodavca, gdje je država garantirala minimum prava radnika, gdje država kada bira koga će zaštititi radnike i poslodavce, obično bira svoje građane, odnosno radnike, što je u Bosni i Hercegovini potpuno suprotno. Gospodine Šatulović, evo koji će biti dalji koraci sindikata kada je u pitanju borba za radnička prava? Mi očekujemo, dakle, da će vlada federacije, bez obzira što je u tehničkom mandatu, ubrzo zatražiti, odnosno prihvatiti poziv Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine za održavanjem sjednice ekonomsko-socijalnog vijeća, da će prihvatiti zahtjeve Saveza samostalnih sindikata oko najniže cijene rada, da ćemo to dogovoriti na zadovoljstvo prije svega radnika u Bosni i Hercegovini, a nakon toga ćemo ići u varijantu, dakle, donošenja zakona o vezivanju radnog staža, zakona o zaštiti na radu i zakona o štrajku. Gospodine Šatoroviću, ja vam se zahvaljujem što ste izdvojili svoje vrijeme i bili gost Trećeg dnevnika. Hvala vam. Tradicionalna budnica održana je u mnogim gradovima širom Bosne i Hercegovine, među kojima su Mostar, Travnik, Brčko. Duhački orkestar Kulturno-umjetničkog društva Željezara već je 93 godine prvomajskom budnicom budi Zeničane. Prolazeći kroz Zeničke ulice već od 5 sati zastekivali su pod prozorima starih muzičara i pozivali ih na prvomajski uranak. Duhački orkestar osnovali su stručnjaci češkog i slovačkog porijekla 1926. godine, koji su radili u Rudniku i Željezari. Mladi članovi orkestra naročito se raduju u susretu sa starim Zeničanima. Cilj je nepromijenjen, posjetiti svaku ulicu, mahalu sokak i izmamiti osmih na lica ljudi koji žele da ova tradicija bude nastavljena i narednih godina. Dok se širom svijeta danas obilježava međunarodni praznik rada, statistika o zaposlenosti stanovništva u BiH nije ohrabrujuća. Prema podacima Državne agencije za rad i zapošljavanje do kraja februara ove godine, u našoj zemlji registrovano je 430.053 nezaposlenih. Od tog broja 326.266 nezaposlenih je u federaciji. Iako ne postoje zvanični, prema nezvaničnim podacima u BiH je 750.000 godina neuvezanog staža, dok prema ovogodišnjim podacima Saveza samostalnih sindikata BiH u federaciji 10.000 radnika nema uvezan radni staž, zbog čega ne mogu ostvariti pravo na penziju iako ispunjavaju sve druge uvjete. Simboličnim protestnim okupljanjem ispred nekadašnje zgrade vlade Tuzlanskog kantona u organizaciji sindikata Solidarnosti okupilo se 60 građana kako bi obilježili praznik rada te upozorili nadležne na težak položaj radnika, ali i onih koji su, kako stalno ističu i zbog kriminalne privatizacije ili zatvaranja firmi, ostali bez posla. Inače, na području Tuzlanskog kantona evidentirano je oko 100.000 zaposlenih te približno 80.000 nezaposlenih osoba.
Unsko-sanski kanton 1. maj je dočekao u znaku nezadovoljstva budžetskih korisnika. Štrajk upozorenja već su održali sindikat policije, sindikat radnika zaposlenih u zdravstvu i državni službenici u pravosudnim institucijama, a u pripremi štrajka je i najmnogobrojniji, odnosno sindikat obrazovanja. Uz to i ljekari najavljuju nastavak nedavno zamrznutog štrajka. Stav u vezi s općim kolektivnim ugovorom bit će usaglašen do 15. maja, potvrđeno je nakon sjednice predsjedništva Saveza sindikata Republike Srpske, koja je povodom Međunarodnog dana rada održana u Gradiški. Ranka Mišić, predsjednica Saveza, rekla je da do kraja juna ili početkom jula očekuje da će doći do povećanja najniže plaće od 500 maraka u ovom entitetu, jer se ona odnosi na 17.000 zaposlenih. Istakla je da je vlada RS-a zauzela stav kao aktivan pregovarač, te da su približili stav kada je u pitanju regres. Zakon o radu dozvoljava i daje zakonsku mogućnost, dakle, da ministar rada donese odluku o proširenom dejstvu opšte kolektivnog ugovora, što znači da bi se odnosio na sve radnike u Republici Srpskoj i ni jedan radnik ne bi smio da primi, odnosno da ostane uskraćen za bilo koje pravo koje je definisano opštim kolektivnim ugovorom. Druga vrijednost opšte kolektivnog ugovora jeste to da je on u stvari posljednja prepreka koju su neki zloupotrebljavali. Širom svijeta radnici su povodom obilježavanja Međunarodnog praznika rada izašli na ulice tražeći bolje uvjete rada, poštovanje prava radnika, veće plaće i ostala prava koja bi trebala zadovoljiti standarde Međunarodne organizacije rada. Na protestima u Francuskoj došlo je do žestokih sukoba maskiranih demonstranata i policije. Prvomajski protestni skup radničkih sindikata i takozvanih žutih prsluka na ulicama Pariza pretvorio se u haos. Došlo je do žestokih sukoba sa policijom. Izazvali su ih demonstranti maskirani u crno, koji su se priključili tradicionalnoj prvomajskoj povorci, skandirajući slogane protiv policije i bacajući na nju različite predmete. Reagirala je policija. Uhapšeno je više od 200 osoba. Sukobi su zasjenili protest desetina hiljada Francuza koji se protive ekonomskoj politici predsjednika Emmanuela Macrona. Francuski poslodavci koriste novac iz javnih subvencija i ne žele preraspodjelu rada onih koji im stvaraju njihovo bogatstvo svojim radom. U Grčkoj su stupili u štrajk radnici Luke Pirej. Sindikati zaposlenih u pomorskom, kopnenom i željezničkom saobraćaju pozvali su na jednodnevni štrajk, tražeći bolje uvjete rada. Radnički sindikati u Španiji sa protesta su vladi uputili zahtjev za povećanje penzija i ublažavanje zakona o radu. Radnici moraju tražiti svoja prava jer mnogi ih još nisu ostvarili. Moramo završiti taj zakon o radu. Potrebna nam je vlada koja je sposobna da vrati radnička prava. Više od 100 osoba privedeno je na skupovima u Rusiji, a većina u Sankt Peterburgu, na protestu protiv vlasti predsjednika Vladimira Putina. Hapšenja je bilo i u Turskoj. Zbog pokušaja da ilegalno održe demonstracije u raznim dijelovima grada, uhapšeno je 127 osoba. Radnici i pripadnici sindikata protestirali su i na ulicama prijestolnica azijskih država, obilježavajući Međunarodni dan rada. Poslodavci štite svoje menadžerske ovlasti i zahtijevaju prava koja bi im omogućila da napadnu sindikate radnika. Zahtijevamo poštivanje prava svih radnika. Prvomajska protestna okupljanja održana su i u zemljama našeg regiona. U Zagrebu Međunarodni praznik rada obilježen je u parku Maksimir, gdje je besplatan grah i karamfile građanima dijelio gradonačelnik Zagreba Milan Bandić, dok sindikati prikupljaju potpise građana za referendum protiv rada do 67. godine. Mirovinska reforma, mirovinski sustav svakako je jedan od sustava gdje se građane treba pitati. To se tiče svih njih, pa sa te strane onda jasno da očekujemo isto tako i da građani dobiju prigodu. Nekoliko stotina ljudi okupilo se u podne na sindikalnom protestu i u Beogradu, zahtijevajući da država poštuje prava radnika. Unija slobodnih sindikata Crne Gore, vodeća crnogorska sindikalna udruga, odustala je od organizacije prvomajske šetnje jer je uprava policije zabranila okupljanje i govore ispred zgrade crnogorske vlade.
Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik, član predsjedništva Šefik Džaferović i predstavnik kabineta člana predsjedništva Željka Komšića, koji iz opravdanih razloga ne može da putuju, idu u zvaničnu posjetu Turskoj. Sutra će se sastati sa predsjednikom Republike Turske, Recepom Tayyipom Erdoganom, nakon čega će biti održani i sastanci delegacija dviju zemalja. Tokom zvanične posjete očekuje se potpisivanje ugovora o slobodnoj trgovini između Bosne i Hercegovine i Turske. Također očekuje se i potpisivanje memoranduma o izgradnji autoputa Sarajevo-Beograd. Ranije je predsjedništvo BiH utvrdilo trasu autoputa u oba pravca. Moj motiv je da poboljšam prije svega ekonomske odnose. Ranije je urađena jedna sporazum koji podrazumijeva trgovinske odnose i slobodnu trgovinu sa Turskom i tu je bilo mnogo problema vezano i za izvoz mesa i neke druge proizvoda. Pokušat ćemo i treba da tamo to inoviramo tako da se uvede više reda u taj posao. Sigurno ćemo potpisati ugovor o slobodnoj trgovini. Ta stvar je već finalizirana u predsjedništvu i očekujemo da se potpiše protokol o izgradnji autoputa Sarajevo-Beograd. Na tome intenzivno radimo i u predsjedništvu i sa turskom stranom. Na ulicama Venecuele ponovo masovna okupljanja kako pristalica opozicionog lidera Juana Guaida, tako i predsjednika Nikolasa Madura. Izbili su novi sukobi između snaga sigurnosti i pristalica Juana Guaida u Karakasu. A dan nakon sukoba na ulicama Karakasa u kojima je povrijeđeno više od 100 osoba, Guaido je pozvao na najveći protestni skup u historiji zemlje u okviru, kako je rekao, posljednje faze svrgavanja Madura. S druge strane, Maduro je povodom praznika rada uputio čestitku uz poruku da će radnička klasa sa širom zemlje proslaviti svoj dan, ali i braniti tekovine uz veliki marš sa kojeg će reći ne državnom udaru i američkom miješanju. Američki državni sekretar Mike Pompeo izjavio je da je akcija američke vojske u Venecueli moguća ukoliko se to traži, ali da je Washington više za mirnu tranziciju vlasti u toj zemlji. Njegov ruski kolega Sergej Lavrov je upozorio da će ako Sjedinjene Američke Države nastave agresivne poteze protiv Venecuele, to imati ogromne posljedice. Britanski ministar odbrane Gavin Williamson je smijenjen zbog odavanja informacija sa zatvorenog sastanka u kineskoj telekomunikacijskoj kompaniji Huawei. Odluka je donesena na osnovu informacija o njegovom ponašanju, do kojih je došla istraga o okolnostima neovlaštenog odavanja informacija sa sastanka Vijeća za nacionalnu sigurnost, saopćeno iz kancelarije britanske premijerke. Istraga je pokrenuta nakon medijskih natpisa da je Vijeće prihvatilo da Huawei učestvuje u izgradnji nekih dijelova britanske 5G mreže. Vlada tvrdi da takva odluka nije donesena. Za novog ministra odbrane imenovana je Penny Mordaunt, koja je bila zadužena za resor međunarodnog razvoja. Za kraj dnevnika vam donosimo jednu zanimljivost. Koridor sa 16 metara visokim snježnim zidovima je rijetko viđen prizor, ali ne i na mjestu koje se zove Krov Japana u Toyama prefekturi. Privukao je brojne turiste iz cijelog svijeta koji su došli da vide taj snježni pejzaž koji oduzima dah, a koji nije česta pojava u proljeće na sjevernoj hemisferi. U dnevniku toliko, poštovani gledalci. Kako nas vrijeme očekuje sutra, možete pogledati u nastavku programa. Hvala na pažnji i laku noć. Sutra u većem dijelu Bosne i Hercegovine uglavnom malo dumireno oblačno i sunčano vrijeme. U istočnim i centralnim područjima Bosne jutro pretežno oblačno, a u poslijepodnevnim satima mogući su i lokalni pljuskovi. Jutarnja temperatura od 3 do 9, na jugu do 12, najviša dnevna između 15 i 22 stepena. U naredna tri dana nestabilno vrijeme uz kišu i pljuskove. U petak umjereno do pretežno oblačno, poslijepodne sa pljuskovima u Hercegovini i Krajini, a krajem dana i u Posavini. U subotu pretežno oblačno vrijeme sa kišom i lokalnim pljuskovima. U nedjelju pretežno oblačno sa kišom i pljuskovima. Biometeorološka prognoza je relativno povoljna. Nešto stabilnije vremenske prilike i duži sunčani intervali pozitivno će utjecati na većinu stanovništva. Manje tegobe u poslijepodnevnim satima moguće su kod osjetljivih osoba i meteoropata. Hvala na pažnji i želimo vam ugodan ostatak večeri.